Projekat gasifikacije opštine Šid započet 2012. godine ulazi u završetak prve faze. Reč je o izgradnji gasne mreže u naseljenim mjestima opštine Šid, gdje je najveći deo posla i okončan. Gasifikacija je u posljednjoj 1C fazi prvog dela gasifikacije, radi se još naseljeno mjesto Jamena koje se završava i imamo još dva naseljena mjesta, to su Molovin i Ljuba, u kojima treba da se uvede gasifikacija, međutim morat ćemo prvo da uradimo studiju opravdanosti uvođenja gasa u ta mjesta. Ono što je najvažnije istaći jeste da smo krenuli u direktne pregovore za završetak posla, odnosno dva faze, a to je spajanje opštine Šid sa Mitrovačkom opštinom i pravljenje magistralnog cevovoda koji je u stvari suštinski žila kucavica ove gasifikacije. Usvojen je projekat na pokrajinskoj skupštini novog plana generalne regulacije gasne mreže i nadamo se da ćemo od 1. septembra zajedno uz podršku Vlade Republike Srbije da započnemo projekat magistralnog cevovoda. U najudaljenijem selu Šidske opštine, Jameni, dve godine nakon velikog poplavnog talasa život je normalizovan. Privode se kraju radovi na izgradnju ugljične mreže u selu, a meštane najviše interesuje koliko će biti troškovi priključka. Radi se već jedno 15 dana, za dan dva bit će završena postavljanje cevi po selu, ostaje samo da spajanje sa Morovićom, to ne znam koliko će trajati. Šta kažu meštani na ovaj posao? A meštani se žele što je iskopano, ne prekopana je jamena i izduži popreko. Treba da se zatrpa, treba da se to sravna opet. Sumnjaju tu gasifikaciju da će to doći gas. Tako, njihove su. I da li će to biti rentabilno za selo da ga koriste. Projekat gasifikacije u opštini Šid realizuje Srbija Gas sa svojim strateškim partnerom i podizvođačima radova, a do sada je ova investicija vredna 12 miliona eura.